Masakr na Kapiji 25. maja 1995. godine je zločin koji Tuzla nikada neće zaboraviti. Počinjen je od strane Vojske Republike Srpske, a pod komandom ratnog zločinca Novaka Đukića. Ovaj datum je najtužniji dan u istoriji grada i godinama se u Tuzli obilježava kao dan žalosti. Komemorativno obilježavanje u našem gradu je počelo odavanjem počasti stradaloj tuzlanskoj omladini na Aleji mladosti na Slanoj banji. Porodice, prijatelji i članovi udruženja civilnih žrtava su uz preživjele žrtve masakra položile cvijeće i vijence. Na mezarju i groblju stradalih na Kapiji, a počast ubijenim odali su i predstavnici vlasti i mnogobrojne delegacije. Među njima su bili predstavnici grada Tuzle, vlade i skupštine Tuzlanskog kantona, Federacije Bosne i Hercegovine, predstavnici boračkih, stranačkih i nevladinih organizacija i udruženja, kao i mnogobrojni Tuzlaci. Roditelji koji su na Kapi izgubili djecu, skrhani od bola, iskazuju nezadovoljstvo radom pravosuđa i dodaju da je žalosno da do danas niko osim Novaka Đukića nije odgovarao za ovaj zločin. Mnogi od njih izgubili su vjeru u pravdu i ne vjeruju da će je ikad dočekati. 22. godina je kako se desio ovaj masakr na Kapi, su ubijena 71. prosjek 23, 24 godine. Moja poruka bi bila i vlastima i omladini da poštuju žrtve. Da poštuju žrtve. Kivni smo na tužilaštvo i sud, pravosuđe zbog slučaja ovog što se desio sa ovim monstrumom. Đukićev čovjek je sad slobodan, dva suđenja, slobodan je u Srbiji, bolestan kao odatle se žali ovamo, s tim eto što su odbili tu žalbu za ponovno suđenje. Nikad neće biti, niti je bila. Pravde nikad ne ima. Niće biti kad. Ja sam voljela za svojom djecu. Nikad niko nije došao da vidi šta ja radim i kako sam, sama sam ja. Hilmo Bučuk, otac ubijene Lele, kaže da je riječ o namjernom ubijanju djece i civila, te da je Kapija za Tuzlake svetinja i da se nikad ne smije zaboraviti. Do sad je umrlo sigurno 30% roditelja koji su izgubili svoju djecu na Kapiji. Pitanje je koliko ćemo i mi ostali tu nepravdu i bol moći da izdržimo, rekao je Bučuk. Mladima je poručio da nikad ne zaborave Kapiju. Da mi stariji, odnosno vi stariji i mi stariji, prenosimo mladima šta se desilo na Kapiji i da je to namjerno ubijanje bilo djece, civila. I na to treba stalno podsjećati. Ono što mene kao roditelja jedino svjetla tačka kao roditelja jeste grad Tuzla, grad koji na jedinstven, dostojanstven način svake godine, svih ovih 22 godine, gradska uprava to krajnje odgovorno i krajnje korektno prema nama roditeljima odrađuje, a kako vidimo svake godine sve, cijeli grad je praktično uz Kapiju i imam osjećaj da Kapija je za Tuzlu svetinja i tu svetinju ne treba niko dirati, ni treba dozvoljavati budućim generacijama da iko Kapiju dira. Vanja Kurbegović još je jedna od žrtava Kapije koja je taj dan na nagovor drugarice izašla da prošeta do Kapije i više je nisu vidjeli, ističe njena tetka Adela i dodaje da kako godine prolaze, da je porodici sve teže i teže. Na taj dan je ona se vraćala iz škole sa drugaricom, majka joj frizerka je bila, pa su se više preko puta Kapije popele naspred, da mama je rekla da ponese materijal za frizersku radnju. I od ozgo je pogledala i rekla, joj ne daj Bože da ovdje granata padne. Taj dan kad će poginuti. Nije htjela izaći, međutim drugarica je
hajde izađi, izađi. Ona je izašla da, tako na brzinu da je nisu mogli ni zaustaviti. Samo je sestra s balkona zovnula, Vanja vrati se, ona je samo ovako rukom mahnula i otišla, eto, nije se ni vratila. Teško, preteško, preteško. Do zore smo je tražili. Otac je i vidio, nije mogu sebi da, znate, ono, ne može se priznati da je to tu. Svakako je teža, teža, teža. Aleja mladosti i danas je u suzama, cvijeću i sa porukama da pamtimo i opominjemo.